priča o dugogodišnjem sudskom procesu u vezi sa milionima vrijednim poslovnim prostorima u Banjalučkoj Gospodskoj ulici dobila je novi epilog. Nakon sudskog spora koji je trajao 12 godina, Osnovni sud u Banjaluci donio je prvostepenu presudu. Kompanija Malbašić ove poslovne prostore mora da vrati banjalučkoj firmi Krajina Borac i isplati gotovo 4 miliona maraka štete. Više od 4 miliona moraće da plati Mihajlo Kovačević, koji je Malbašiću preprodao poslovne prostore. Riječ je o poslovnom prostoru površine 387 kvadrata u Neboderu u Gospodskoj ulici, a njegovo vraćanje u posjed Krajina Borca naložio je Osnovni sud u Banja Luci. Istom presudom kompanija Malbašić zajedno s Mihajlom Kovačevićem, koji je poslovni prostor prvo kupio od preduzeća trgovina Borac iz Travnika, a kasnije ga prodao Malbašiću na račun Krajina Borca, treba da bude uplaćeno gotovo 9 miliona maraka. Mi smo navedeni u presudu u ovakvu kakva je donijeta i očekivali. Očekivali smo, jer ona je zasnovana na osnovu Ustava BiH, na osnovu Ustava Republike Srpske. Iz kompanije Malbašić ipak drugačije tvrdnje. Presudu još nisu dobili, ali tvrde kako ona ne može biti valjana. Mislim da ovo nije moguće da se dešava, ali imamo pravno valjan ugovor, znači koji je, jednom koji je presuđen. Imamo presud Ustavnog suda u svoj korist. Apsolutno meni je shvatljivo da se to desilo, ali šta pa, imamo okružni sud, uložit ćemo žalbu i borit se za svoje pravo. Ovakva odluka Osnovnog suda nije jasna ni Mihajlu Kovačeviću, koji tvrdi sporni poslovni prostor kupio je po zakonu. Najavljuje nastavak pravne borbe i potraživanje svojih prava u sudskom procesu, za koji, kako kaže, nije bio ni obaviješten. Ja ću isto protiv tužbu i čak razmišljam, danas sam kontaktirao isto Grečko za osjećanje advokatom, da vidim da tužim sud, glas, sve. Kako ja nisam bio za 14 godina nikad na sudu. U Krajina Borcu napominju da je po okončanju rata sva imovina državnih preduzeća pripala državnim firmama o entitetima u kojima se i nalazi. Prema tome, trgovina Borac iz Travnika nikada nije mogla prodati imovinu na teritoriji Republike Srpske. U slučaju nepoštovanja odluke Banjalučkog osnovnog suda najavljuju nastavak pravne borbe. Krajina Borac je dobio oko cirka 9 miliona maraka izgubljene zakupnine, sa kamatama to izađe 13 i nešto miliona maraka, mi ćemo pravnim putem tražiti naplatu. U slučaju da presuda bude pravosnažna, Krajina Borac u stare prostorije trebala bi u drugoj polovini ove godine. Ovo je 17. slučaj da Krajina Borac uspješno završava pravnu borbu za povrat svoje imovine, koja je, kako kažu, od strane pojedinih firmi iz drugog BiH entiteta nelegalno završila u privatnim.